Kerkeza. Alonso. Reši on. Bešlija. Elvir Bolić. Evo gol! 1-1! Elvir Bolić zaslužili smo ovaj pogodak! Kako smo sad kazali Špance! A eto, evo Elvira Bolića, 19. pogodak za reprezentaciju, ali pola posla je obavio Bešlija. 74. minut, 1-1. Majstorski je konačno Boleć savladao Kazilaca. Nema sad ofsajda, nije ga bilo. Bolić 1-1, Bosna i Hercegovina Španija. 75. minut. Vidite kako smo zaslužili ovaj gol. Mi smo nebo što se plavi. Baljić na drugoj strani traži Bolić. Evo prilike za našu reprezentaciju. Gol! 1-0 Bajramović. Prvi minut. Bosna i Hercegovina vodi u Briselu. Kakav početak naše reprezentacije. Prvi minut. 1-0 Bajramović je strelac kao da sam ga provekao. Preko polja, preko gora. Za reprezentaciju i očekivati je da i u nastavku naša reprezentacija igra ovako sigurno i pobjeda neće izostati ni jednog trenutka. Cijenjeni gledatelji, malo predahnite, čujemo se ponovo početkom drugog dijela. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine u svojoj 5. utakmici u okviru kvalifikacija za odlazak na svjetsko nogometno prvenstvo u Njemačkoj naredne godine večeras je u San Marinu zabilježila prvu pobjedu. Sačić u 39. minutu napravio najljepši potez utakmice, poigrao se sa odbranom San Marina i postigao efektan pogodak za vodstvo od 2-0. Tada smo mislili da ćemo na odmor otići sa tom velikom prednošću, ali u 41. minutu nakon slobodnog udarca Selva, 6. minutu nakon lijepe akcije Bartolovića, kapiten našeg tima Sergej Barbarez postiže treći pogodak i postavlja konačan rezultat 3-1. Treba reći da naša nogometna reprezentacija večeras na stadionu Servalje u San Marinu nije oduševila, bilo je dosta propusta u igri na sredini terena, posebno u zadnjoj liniji i sigurno da će selektor Blaž Slišković imati dosta posla do srijede da posloži sve kockice u našoj reprezentaciji pred susret protiv jedne od najjačih evropskih reprezentacija Španije. Sve od Save pa do mora. Arčena samo za Barbareza. Nema offside pozicije, Misimović, evo prilike za Bosnu i Hercegovinu, Misimović 1-0! 1-0 Misimović, 41. minuta, iskoristili smo grešku španske odbrane, vodimo sa 1-0 na Mestalji. Savladan je Iker Casillas nakon gotovo 700 minuta, 1-0, može li se ponoviti Danska, evo i navijača reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ajmo Bosno, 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 ajmo Hercegovino. Papac i Milenković i Barbarez i Bajramović, svi su unutra. Bolić, evo gol! Sergej Barbarez 1-0 za našu reprezentaciju! 62. minut! 1-0 vodi Bosna i Hercegovina! Eto ga! Je li Zbakić bio taj koji je ubacio loptu, ne znam, vjerujte mi! 62. minut, Sergej Barbarez, 15. gol u reprezentaciji, ali kakav! Sve je proključalo! 1-0 vodi naša reprezentacija protiv Belgije. Evo, da vidimo. Bolić, čini mi se, a na pravom mjestu Sergej Barbarez. Milenković, sad sam tek vidio, Milenković je bio taj koji je tu loptu zahvatio glavom, a na kraju realizovao sve to Sergej Barbarez. 1-0 vodimo u 62. minuti. Nemoćan je bio Silvio Proto. Belgijanci se moraju otvoriti kako znaju i umiju u ovoj utakmici. A mi moramo pametnom igrom doći do pobjede.
Fudbalska selekcija Bosne i Hercegovine ostvarila je izuzetno važnu pobjedu u 8. kolu kvalifikacija za odlazak u Njemačku. Savladana je reprezentacija Litvanije rezultatom 1:0. Pobjedonosni pogodak postigao je Sergej Barbarez nakon ubacivanja Saše Papca u 20. Barbarez. Grlić. Bolić 1:0! Elvir Bolić, 49. naslov pomoćka za našu reprezentaciju. Krasan centar šut i evo gola u pravo vrijeme. 48. minut, Bosna i Hercegovina vodi sa 1:0. Konačno pogodak, ali to je Elvir Bolić. Samo on zna tako pogoditi, samo se on zna tako postaviti na svom bilnom polju. Opet je strelac Grlić, pogledajte Bolča kako prati tu loptu, ide na nju i onda glavom majstorski vodimo sa 1:0. 48. minut. Sad je očekuo. Ja se nadam da ćemo vidjeti još koji gol ovdje. Evo, 34. godine Elvir Bolić ubjedljivo prvi strelac naše reprezentacije. 3 su igrača pored njega. Bartolović, sad fino vratio tu loptu. 3 igrača naokolo, fino. Evo šanse, 2:0! Elvir Bolić, 2:0, pobjeđujemo ovu utakmicu. Opet Grlić, fini centar šuta. Velemajstor golova, Elvir Bolić. Kako daje golove čovjek. U 34. godini 2:0 vodi reprezentacija, ali Grlić kako ubacuje, prekrasno. 2:0 za Bosnu i Hercegovinu. Bravo majstore. Musić. Hrgović. Izbacio 2 igrača. Hrgović. Lijepo se uradi. Evo prilike 3:0. Hat-trick Elvira Bolića. Hat-trick majstora. Šta sada kažu ovi koji govore da je star, da ima 34.